Dobar dan, danas ću snimak snimiti o imenu Danilo, koje me je jedan od vas zatražio da snimim. Ime Danilo je izvorno starozavjetno, starohebrejsko ime i znači onaj koji sudi. I njemu najbliže staro domaće srpsko ime, koje bi po značenju i smislu označavalo slično ili približno značenje, jeste ime Sudislav, što znači veselo sudi slavi. To je približno, odnosno jako slično značenje, zato što imena koja su nastajala od domaćih korijena imaju jedan način tvorbe, dok imena koja su rađena starohebrejskim jezikom, odnosno starozavjetnim jezikom, su rađena sa drugčijim pristupom i nastupom, odnosno drugčijim korijenima i drugčijim nastavcima. Hvala, do sljedećeg snimka, s Bogom!